Da bi se pripremili za, ne daj Bože, i spriječili krvavi scenario koji se dogodio prošle godine u Zvorniku, Ministarstvo unutrašnjih poslova svoje pripadnike intenzivno obučavaju kako bi adekvatno odgovorili na eventualne nove terorističke napade. Kao prvo bitno je, ističe ministar Lukač, prepoznati ko su potencijalni teroristi i izvršioci akata. U Bosni i Hercegovini postoji stalna opasnost i mogućnost da se napadi dogode i upravo ovakvi kursevi za policajce mogu da budu značajna preventivna mjera. A naše jedinice, specijalne jedinice, jedinice za podršku svakom dana vježbaju, podržavaju druge policajce i uključuju ih u borbu protiv terorizma na način da se obučavaju, da sve širi krug naše policije uči načine borbe protiv terorizma. Svakako na prvom mjestu je tu specijalna jedinica koja svakodnevno vježba i radi i vježba koju smo imali Drina 2016. je također bila u cilju obučavanja u borbi protiv terorizma budućih terorističkih akata koji je moguće da se dese u Bosni i Hercegovini i načina borbe protiv njih. Svakako te vježbe nam dižu jedan potencijal. U javnosti se moglo čuti da postoji opasnost od novih terorističkih napada i to baš u vrijeme priprema za sprovođenje referenduma o Danu Republike u Srpskoj. U Ministarstvu unutrašnjih poslova pobrinuli su se i u tom smislu, pa je formiran štab Izbori 2016. A ovaj štab će raditi i na samom obezbeđenju referenduma. Mi ćemo dignuti naše resurse sve na najveći mogući nivo što se tiče obezbeđenja mjesta i za izbore i za referendum. Referendum svakako imamo namjeru da održimo s obzirom da ste čuli do sada sve izjave našeg političkog rukovodstva. Naše je pravo da o svom rođendanu naš narod kaže svoje mišljenje, a policija će svakako raditi na tome da obezbedi sva mjesta gdje će biti održane izbori i referendum. Kurs prevencije i suzbijanje terorizma, nasilnog ekstremizma i radikalizma bit će održani narednih dana u Banja Luci.